Slavni atletičar Brian Heston preminuje u 89. godini života. Heston je postao peti atletičar u istoriji koji jednu milju pretrčao za manje od 4 minuta. Svoje ime je uspeo zlatnim slovima da upiše u istoriju atletike, osvojivši zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u Švedskoj 1958. godine u trci na 1500 metara. Osim po sportskim dostignućima, ostaće upamćen i po bizarnom razvodu. Naime, Heston je 1957. godine oženio Robertu, ali je nedugo potom usledio razvod jer je ona odbijala da konzumira brak. 6 godina kasnije oženio se po drugi put i dobio 3 dece.